Jun donosi malo manje kulturnih sadržaja u Staropazovačkoj opštini, a svi programi će biti objedinjeni na sajtu Centra za kulturu, jer ovog meseca ne izlazi ni kulturni informator. Drugi junski vikend, po tradiciji, donosi festival Dečijeg pozorišta 3x D, na kome učestvuju 4 predstave. Moje prve rande ili moj prvi sastanak osnovne škole Janko Čmelik i Stare Pazove, Vuk i Sedam Jarića, Vlga Seđin Kozljatog, osnovna škola Jana Kolara i Selenče, Pustite bas u rozglasu ili Pustite bas u razglas, amaterskog pozorišta Janko Čeman iz Pivnice i za kraj osnovna škola Jovan Dučić iz Kleka dolazi nam sa predstavom Mnogo nemira zbog Šekspira. 29. festival će biti revijalnog karaktera. Na to se organizacioni odbor odlučio zbog činjenice da su se jako malo predstave prijavile koje imaju prosto, koje ispunjavaju sve te kriterijume iz pravila ovog festivala da bi mogle da se takmiče. Više smo imali prosto predstava koje stvarno svojim karakterom zaslužuju da budu revijalnog tipa. Pred publiku će 14. juna izaći učenici izdvojenog odeljenja muzičke škole Teodor Toša Andrejević, a subota 17. jun donosi 2 programa. Od 10 časova zonsku smotru folklornog stvaralaštva odraslih, uveče koncert orkestra Tamburica Pazova. Ono što nas još očekuje do kraja mjeseca juna 22. u 19 časova koncert opet ozbiljne muzike ili da kažem kombinacije, pošto imamo Ratka Borovca tamburicu i Zoricu Opačić klavir, u toj kombinaciji će biti koncert održan u holu pozorišne sale Stara Pazova. I za kraj juna mjeseca, kada je u pitanju ovaj muzičko-scenski deo, 28. juna u 19 časova završni koncert učenika muzičke škole Ljubinka Lazića. U organizaciji Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević u najavi su tradicionalni vidovdanski susreti, a u organizaciji Centra za kulturu Stara Pazova na filmska platna dolaze najnoviji naslovi. Iz ove ustanove najavljuju da su u toku pripreme za dečije kulturno leto.